Nakon prošlogodišnjih požara, gradski štab za vanredne situacije je preporučio mere i potrebe prilikom delovanja u vanrednim situacijama. Novo vozilo, koje je pribavljeno iz Nemačke, u mnogome će olakšati rad spasilačkim jedinicama jer ispunjava sve neophodne tehničke i tehnološke kriterijume, što će doprineti delovanju u vanrednim situacijama i na mnogo većim visinama nego do sada. Novo vatrogasno vozilo rezultat je prošlogodišnjih pregovora koji su vođeni prilikom posete subotičke delegacije gradu Minhenu. Ta saradnja koju imamo sa gradom Minhena ponovo se pokazuje kao izuzetno korisno za naš grad. Ono podrazumeva ne samo podršku i pomoć u oblasti socijale i zdravstva, nego i konstantnu podršku našoj vatrogasnoj četi. U svakom slučaju njima se naravno zahvaljujemo, ali naravno ovim divnim, da kažemo, predanim momcima koji zahvaljujući svom radu grad čuvaju od požara. Ovom prilikom organizovana je i demonstracija rada novog vozila. U demonstraciji su učestvovali članovi dobrovoljnog vatrogasnog društva Matica Subotica. Dobrovoljno vatrogasno društvo postoji od 1863. godine u ovom gradu. Broj momentalno nekih 67 članova, koga većina svi su obučeni za ispitane vatrogasce, učestvuju u akcijama gašenja nekih otvorenih požara, dežurstava i tih sličnih aktivnosti. A naša jedinica se sastoji u tome da punu podršku daje prostornoj jedinici i šta god je potrebno. U znak zahvalnosti, gradonačelniku Duliću i predstavniku lokalne samouprave Čedi Hajderu uručene su plakete zasluge za razvoj vatrogasno-spasilačkog sektora.